U narednih 20-ak dana znaće se da li će izbore biti u junu ili u martu naredne godine, izjavio član predsjedništva SNS-a Nebojša Stefanović, komentarišući jučerašnju izjavu predsjednika Srbije i SNS-a Aleksandra Vučića. Ni godinu dana od hapšenja Marka Đurića u Kosovskoj Mitrovici još nema zvaničnih informacija dokle se stiglo sa istragom, rekao zamenik kosovskog ministra policije u ostavci Milan Radojević. Drugi osnovni sud u Beogradu zakazao je za 9. april početak suđenja bivšem predsjedniku opštine Grocka Dragoljubu Simonoviću i ostalim optuženima povodom paljenja imovine Milana Jovanovića, novinara portala Žig Info. Apelacioni sud u Beogradu ukinuo je prvostepenu presudu kojom je u junu prošle godine na godinu dana zatvora bila osuđena nekadašnja predsjednica JUL-a Mirjana Marković povodom optužbi da je 2000-te uticala na vladinu komisiju da nezakonito dodeli državni stan dadilji njenog unuka. Trgovina i ekonomske veze bile su glavne teme u Parizu, gde je održan sastanak kineskog predsjednika Xi Jinpinga, francuskog Emanuela Macrona, nemačke kancelarke Angele Merkel i predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera. Ovo su bile vesti, nastavljamo s emisijom posle ručka.